Skupština Srbije od prošle nedelje ima novu internet stranicu. Na istoj adresi, ali i vidno modernija u odnosu na prethodnu verziju. Posetiocima su na raspolaganju videomaterijali, poseban deo za građane arhiva. Za one koji nikada nisu ukročili u zgradu na Trgu Nikole Pašića i nemaju prilike za to, novi sajt nudi virtuelnu šetnju kroz zgradu, centralni hol, kabinet predsjednice parlamenta, plenarnu salu. A dobrodošlicu u Dom Narodne skupštine poželeće im lično predsjednica parlamenta. Dobrodošli na web sajt Narodne skupštine Republike Srbije. Ovo je dom svih naših građana i svi posetioci su dobrodošli. Narodna skupština Republike Srbije ima predstavničku, ustavotvornu i zakonodavnu funkciju. Širom smo otvorili prozor web sajta kako biste imali uvid u sve aktivnosti vezane za naš društveni život i razvoj vizije budućnosti. Nova internet prezentacija parlamenta je dvojezična, na engleskom i srpskom, a novina je i pregled informacija za osobe sa posebnim potrebama, slepe i slabovide. Sajt je povezan i sa društvenim mrežama Facebook, Twitter i YouTube. Tehničku izradu sajta finansirao je USAID koji je pomogao i izradu prvog sajta Skupštine 2004. godine.